Igor Crnadak iz PDP-a održao je konferenciju za medije na kojoj je govorio o diplomatskoj iskaznici visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini, Kristijana Šmita. Kazao je kako se kadrovi iz RS-a na državnom nivou nisu protivili izdavanju diplomatske iskaznice za Šmita. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine nikad nije obavijestio Ministarstvo inozemnih poslova da se Kristijanu Šmitu ne smije izdati diplomatska iskaznica, te je dodao, radi se o velikom propustu srpskih kadrova u Sarajevu i iz ovog se zaključuje da ni SNSD i njihov predsjednik nisu ništa uradili da bilo koji način otežaju ili zakomplikuju Kristijana Šmita, osim što su davali izjave. Zbog svega, uključujući i tvrdnju Šmita da je opozicija tražila smjenu Dodika, što su oni demantirali, Crnadak je predstavio zaključak do kojeg je došao. Iznio je optužbu da Šmit radi za SNSD i Dodika. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine donijelo je odluku o neprovođenju istrage u predmetu ikona u vezi sa ikonom koju je Milorad Dodik poklonio šefu ruske diplomatije Sergeju Lavrovu. Tužilaštvo je od Generalnog tužilaštva Ukrajine dobilo odgovor po zamolbi za međunarodnu pravnu pomoć u kojem se navodi da se navedena ikona ne nalazi u državnom registru nacionalne kulturne baštine, te da nisu pronađeni dokazi koji bi ukazivali da je navedeno umjetničko djelo nezakonito premješteno, ukradeno sa teritorije Ukrajine i da ima izuzetnu umjetničku vrijednost, niti da pripada nacionalnom kulturnom nasljeđu Ukrajine i da je nacionalna vrijednost, nakon čega su istražitelji u Ukrajini zatvorili navedeni postupak. Slijedom navedenog, a i provedenih dodatnih istražnih radnji u Bosni i Hercegovini, u tužilaštvu naše zemlje je u predmetu donesena naredba o neprovođenju istrage. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić i ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković prisustvovat će 78. generalnoj skupštini Ujedinjenih naroda koja počinje danas. Ovogodišnja tema zasjedanja Generalne skupštine je ponovna izgradnja povjerenja i ponovno podsticanje globalne solidarnosti. Zasjedanju će prisustvovati lideri više od 150 zemalja, među kojima će biti predsjednik Sjedinjenih američkih država Joseph Biden i premijer Izraela Benjamin Netanyahu, koji je posljednjih mjeseci tema brojnih protesta zbog optužbi koje je protiv njega pokrenulo izraelsko pravosuđe. Plaćene ubice iz Srbije Duško Jovanović Giba i Darko Dulović uhapšeni su sinoć u Sarajevu. Jovanović i Dulović su boravili u elitnoj zgradi Sarajevo Tower u naselju Pofalići, gdje su prethodno iznajmili stan u kojem su bili smješteni. Oni su uhapšeni po Interpolovoj potjernici iz Srbije. Dušan Jovanović Giba je kao plaćeni ubica dovođen u vezu sa likvidacijama pripadnika Škaljarskog klana. Njegovo ime pominjano je i tokom suđenja Veljku Belivuku i Marku Miljkoviću. Osim Gibe Jovanovića, uhapšen je i Darko Dulović. Njemu se ranije sudilo za ubistvo Siniše Milića, bliskog suradnika Luke Bojovića. Dulović je inače 4 mjeseca poslije ubistva Milića uhapšen u Bosni i Hercegovini i izručen Crnoj Gori radi izdržavanja 2,5-godišnje kazne zbog trgovine heroinom, poslije čega je pušten na slobodu i od tada mu se gubi svaki trag. Dulović je prvi put u Bosni i Hercegovini uhapšen 2018. godine. Crnogorska policija traga za najmanje 6 osoba stranih državljana za koje sumnja da su učestvovali u kopanju tunela ispod zgrade Višeg suda u Podgorici. Tunel dugačak 30 metara koji vodi od jednog stana u zgradi preko puta Višeg suda u Njegoševoj ulici u Podgorici do depoa Višeg suda otkrili su službenici suda prošle sedmice. U depou suda nalazi se dokazni materijal za najteža krivična djela, a dosadašnja istraga je pokazala da je provalom u depo ukradeno 19 komada oružja. Policija je prethodnih dana pregledala snimke nadzornih kamera, a u svojstvu građana saslušani su i službenici Višeg suda, među kojima i predsjednik ovog suda Boris Savić. Vijeće za nacionalnu sigurnost raspravljalo je u petak o probijanju tunela i krađi dokaznog materijala iz depoa suda, a pritom još nije završen popis svih stvari koje se nalaze. Ekološki pokret Posljednja generacija blokirao je jutros glavne ulice u njemačkoj prijestolnici Berlinu, zahtijevajući hitnu akciju za postepeno ukidanje fosilnih goriva. Klimatski aktivisti zalijepili su se za puteve i blokirali važne raskrsnice tokom jutarnje špice, uzrokujući duge saobraćajne gužve širom grada. Berlinska policija saopćila je da je do sada intervenirala u 21 slučaju i da je očistila većinu ulica bez većih incidenata. Policija je nakratko privela desetine klimatskih aktivista.
Prošle sedmice ekološka grupa je objavila otvoreno pismo njemačkom kancelaru Olafu Scholzu i zahtijevala hitne mjere za rješavanje klimatske krize.